أخي يا مقيما شمالا جنوب تدوب الأخوة قلبي تدوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Inna alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nastahdihi, ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله poglavlje komentar ili pojašnjenje tevhida i šehadeta la ilaha illallah. U ovome poglavlju autor će govoriti nešto opširnije o značenju riječi la ilaha illallah. Iako smo u našim prethodnim poglavljima govoreći znači o širku i o opasnosti širka i o vrstama širka objasnili u stvari značenje šta? Šehadeta la ilaha illallah. Ono je objašnjeno. No međutim, posebno je autor znači posvetio ovo poglavlje ovome značenju zbog njegove bitnosti. Pa ćemo nastojati da spomenemo ono što je bitno ili ono što nismo spominjali u prethodnim poglavljima, tako da ne bismo ponavljali ono što je već prethodilo. U ovome komentaru ili značenju ovih riječi je odgovor svim ljudima koji dove i obožavaju nekoga drugog mimo stvoritelja Tebarake o Teala. Bilo da se radi o poslanicima, o melekima, bilo da se radi o dobrim ljudima. Uzvišeni Allah Tebarake o Teala kaže قُلِ دَعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الدُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلَ. Reci i dovite one koje mimo Allaha obožavate. Oni vam ne mogu nikakvu štetu otkloniti, niti je mogu na drugu stranu usmjeriti. Veliki broj mufesira kaže da je ovaj ajet objavljen povodom onih koji su obožavali Isa i njegovu majku. Dok riječ kelimetul ihlas, la ilaha illallah, negira ovo značenje. Negira znači obožavanje bilo koga mimo uzvišenog stvoritelja Tebarake o Teala. Jer onaj koga ljudi obožavaju mimo Allaha azzavodžel, kogod da bio, ne može čovjeku nikakvo dobro pribaviti, niti može bilo kakvu štetu od njega otkloniti, osim Allahom Tebarake o Teala voljom.
A imaju znači stvari koje ne mogu ljudi nikako učiniti, to je isključivo znači moć Allaha tebareke ve teala ili njegov kudret da tako nešto čini. Pa će svako ko dovi božanstvo osim stvoritelja tebareke ve teala na sudnjem danu ostati sam, a i na ovome svijetu prije toga, jer će ga to božanstvo iznevjeriti, jer ne može samo sebi koristiti, pa kako onda da može drugima kakvu korist pribaviti. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila. Kaže uzvišeni Allah tebarake ve teala za ove koje ljudi mole i prizivaju mimo stvoritelja tebarake ve teala, oni kojima se mole sami traže načina kako će se što više gospodaru svome približiti. Oni koji mole Isa i Merijemu alejhim selam, njih dvoje nastoje naći puta i načina da se što više približe kome? Stvoritelju tebareke ve teala. Yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. I kaže dalje, i nadaju se milosti njegovog i njegovoj i plaše se kazne njegove. Pa znači oni su samo stvorenja kao i drugi, oni su stvorenja kao i drugi ljudi ili kao druga stvorenja. Kaže Katade, radijallahu ta'ala, i ovo je put bio poslanika i vjerovjesnika. Znači, ovo je put bio poslanika i vjerovjesnika da su svi pozivali u obožavanje Allaha tebarek ta'ala jednog jedinog i ostavljanje i negiranje svega što se obožava mimo stvoritelja, a za uđeli zato kažemo da je jeli, vjera poslanika jedna u ovome smislu, a njihovi šerijati se jeli, svakako razlikuju od poslanika do poslanika. Kaže Katade u komentaru ovoga ajeta, oni traže načina da se približe svome gospodaru čineći dobra djela i čineći pokornost. I ostavljajući jeli, sve što je zabranjeno ljudima da čine. I ovome je odgovor onima koji kažu širk je obožavanje kipova. I tu je kod njih tačka. Znači širk je obožavanje šta? Kipova. To je pogrešno. Širk se može manifestovati na različite načine. Može biti u obožavanju ljudi, može biti u obožavanju prirode, može biti u obožavanju različitih stvari i pogrešno je kazati da je širk Arapa bio u njihovo vrijeme u obožavanju kipova i da je taj širk nestao i da više širka na zemlji nema. To samo govore neznalice koji ne znaju znači šta je širk i šta je stvarnost širka. Pa svako ko dovi poslanika i njemu se obraća u dovi ili bogobojaznog čovjeka ili nešto od mrtve prirode ili meleka ili džina, on je počinio širk. Zbog koga je došao uzvišeni, zbog koga je uzvišeni Allah tebarekala poslao poslanika sallallahu da ga iskorijeni. Da ga iskorijeni. Kaže šejh Al-Sabri ibn Kajim u komentaru ovoga ajeta koga smo spomenuli, i oni kojima se mole mimo Allaha, oni sami nastoje puta ili da se približe svome gospodaru tebarake ve teala, kaže u ome ajetu imamo tri deređe ili tri stepena. Prva deređa je hub ili ljubav jeli, u približavanju stvoritelju tebarake ve teala. Drugo je put i način kojim se čovjek jeli, približava čineći dobra djela. Čineći dobra djela. I treće je strah i nada. I treće je strah i nada. Kaže nakon toga šejh Al-Islam ibn Kajim, i ovo je hakikatu tevhid. I ovo je stvarnost tevhida. Ove tri stvari je one predstavljaju jeli, stvarnost teohida. Kako je došlo u hadisu? Behza ibn Hakima od oca, od djeda, kako bilježi imam Ahmed i bilježi ga također ibn Ebi Šejbe, ibn Hibban i ovaj drugi, kad je šejh Albani u svojoj valorizaciji dijela El Iman od ibn Ebi Šejbe, da je lanac prenoslaca ovoga hadisa dobar, da je Behz ibn Hakim prenio svoga oca od djeda da je došao kod poslanika sallallahu alaihi wasallam i rekao mu, Allahov poslaniče, tako mi Allaha, nisam ti došao osim nakon što sam se zakleo koliko imam prsta na dvije ruke da ti nikada neću doći. Da nikada neću ispred tebe na koljena sjesti. Ali sam ipak došao. Tako ti onoga koji te je poslao sa istinom, čime te je poslao? Reci mi. Kaže, poslao me sa islamom. Pa ga upita, a šta je to islam? Pa mu kaže, poslanik sa osaname, entuslime kalbeke, وَأَنْ تُوَجَّهَ وَجْهَكَ إِلَى اللَّهِ وَأَنْ تُسَلِّي أَسَلَوَاتِ الْمَكْتُوبَ وَتُوَدِّي
zekat al-mafruda. Kaže, islam je da se da Allahu potpuno predaš srce i da svoje lice njemu okreneš i da obavljaš pet propisanih namaza i da daješ zekat. I bileži Muhammed ibn Nasr al-Mirwazi i također Hakim sa lancem do koga kaže šejh Albani u svome dijelu Sahihul Džamija da je vjerodostojan, od Halida ibn Ma'dana, od Ebu Hureyre da je poslanik sa osvijem rekao inna lil islami suan wa menaran ke menari tariq. Islam ima pri sebi znakove ili upute kao što su znakovi na putu. Na putu u davno vrijeme su bili određeni znakovi na kamenju u pustinji. Ideš i usred pustinje ti znak kud je pravi put. Kako se čovjek raduje šta tome znaku, je li tako? Zamislite sebe samo da ste ušli u jednoj metropoli evropskoj na jedan kružni tok i sve sa strane autoputevi, a nigdje ništa ne piše. I samo kružiš, ne znaš gdje ćeš ući. Jer gdje uđeš, ne znaš više kako ćeš se vratiti. Koliko ti znači jedan znak da te uputi? E, takav je islam. U islamu znači imaju znakovi i tragovi kojim čovjek tačno vidi znači koji je pravi put. Iz toga jeste, iz tog razloga jeste poslao uzvišeni Allah te barek dala poslanike da ukažu ljudima na pravi put. I od toga je da se od tih znakova da se obožava Allah te barake od Allah i da mu se širk ne čini i da se namaz obavlja i zekat i hađ, postjeli, temelji islama, pozivanje na dobro, odvraćanje od zla i slično tome. Kaže uzvišeni Allah te barake od Allah, ome yuslim vajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun, fe kad istemseke bil urvati l-wuthqa, wa ila Allahi aqibetul umur, a ko se sasvim Allahu preda i uz to čini dobra djela, a on je dobročinitelj, on se uhvatio za najčvršću vezu, a Allahu se sve na kraju, jeli, krajeva ili na koncu vraća. Pa je ovaj ajet, jeli, u smislu prethodnog hadisa, jeli, Behza ibn Hakima od oca od djede. I kaže uzvišeni Allah te barake wa ta'ala, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عُنُقِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Kaže Ibrahim, i kada Ibrahim a.s. reče svome ocu i svome narodu, ja se odričem onoga što vi obožavate osim onoga koji me je stvorio, koji će me uputiti. I on to učini riječju trajnom za potomstvo svoje da bi se vratili. Pa se El Halil alejhisselam ovom trajnom riječju odrekao svih božanstava koje su ljudi obožavali u njegovo vrijeme mimo stvoritelja tebareke ve teala, poput zvijezda i poput kipova, jeli, i svega što su ljudi obožavali od vremena Nuha alejhisselam. Od Nuha alejhisselam, jeli, i Vodda i Suva i Jebusa i Nesra i drugi što su ih obožavali, koji su napravili u obliku, jeli, pobožnih robova, pa su ih nakon toga obožavali nakon što im je šejtan uljepšao, jeli, ono što su činili. I od ovih božanstava nije izuzeo nikoga. Inneni bara'um mimma ta'budun. Ja se odričem toga što vi šta? Obožavate. Pa je rekao, illa alladhi fatarani. Osim onoga koji me stvorio. Pa ovdje, znači, došao je izuzetak. Jer je uzvišeni Allah te barake o teala taj koji nema druga i koji jedini znači zaslužan da se, jeli, da se obožava.
ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ. Zato što je uzvišen Allah istina, a sve što ljudi prizivaju mimo Allaha, to je batil, to je neistina i to je ništavno. Pa tako je svaki ibadet koji čovjek čini, jeli, drugom mimo stvoritelju te barake, wa ta'ala, smatra se širkom, koga neće uzvišeni Allah azza wa jalla oprostiti. Thumma qila lahum ayna ma kuntum tushrikuna min dunillah. Potom će im biti rečeno, gdje su oni koji su širk činili ili gdje su oni koji ste obožavali mimo Allaha? Qalu dallu anna, reći će, izgubili su se. Nema ih. Pa kada ih nema, vide da im ne mogu pomoći, onda će posegnuti za drugom laži. Pa će kazati, bel kunna bel lem nekun ned'u min qablu shay'a. Pa će kazati, mi nismo u stvari nikoga prije toga ne obožavali. Ništa mi nismo činili. Kada su vidjeli, znači da im božanstva ne mogu pomoći, kezalike yudhibbu Allahul kafirin, i tako Allah u zabludu skreće nevjernike. I kaže uzvišeni Allah te barake ve taala, ottakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal mesih ibn maryam. I uzeli su svoje svećenike i monahe bogovima pored uzvišenog Allaha te barake ve taala i mesiha sina Marijemina ili Isa. Ovo nam predaj ova ajet pojašnjava hadis Adija ibn Hatima Etaija, kada je rekao poslaniku, Allahu poslaniće, nismo ih mi uzeli za bogove. Nismo ih obožavali. Pa je rekao poslanik, salasaleme, svakako. Zar vam nisu dozvolili ono što vam je Allah zabranio, pa ste ih slijedili? Kaže, jeste, tako je. I zar vam nisu zabranili ono što vam je uzvišeni Allah dozvolio, pa ste ih slijedili? Kaže, jeste, tako je. Kaže, to je vaš ibadet njima. Fetilke ibadetuhum. Tako ste ih obožavali. Dozvole ono što ti je uzvišen Allah zabranio i ti slijediš. I zabrani ti ono što ti je uzvišen Allah dozvolio i ti ga slijediš, na takav način si ga uzeo za božanstvo. Zašto? Zato što je jedino pravo, isključivo pravo Allahu te barek tala da naređuje i da zabranjuje, da kaže šta je halal, šta je haram. A nije pravo ljudi. I ko to bude činio, on je sebe stavio sa Allahom kao zakonodavac. I u tom pogledu je počinio je širk. Jer čovjek koji bi popio alkohol, čašu alkohola popije, a zna da je haram, ne bi ga to izvelo van okvira šta? Islama. I priznaje zabranu toga. No međutim, nikada nije vidio alkohol. A kaže da je alkohol halal, toga izvodi van islama, van okvira islama. Zato što je halalio nešto što je uzvišeni Allah šta? Zabranio. Zato što čovjeka može navesti šeitan zbog njegove slabosti da počini šta? Grijeh, loše djelo. Da bi udovoljio svojoj duši. Ali kakvo je udovoljavanje duši da kažeš alkohol je halal? To nije udovoljavanje duši, nego to želi čovjek da bude zakonodavac pored Allaha te baraktava, što je znači najveći zločin. Što je najveći zločin. Ovdje jedino se, kada bi čovjek došao i ohalalio ono što je uzvišeni Allah te barak i tala zabranio. Kada čovjek neće biti obuhvaćen ovim značenjem? Da nije znao propis. No međutim, samo tako da nije znao propis. Čovjek koji, svakako čovjek koji je poremećen umro, njemu se ne pišu djela, to je drugo. Čovjek koji je primio sam islam. Bravo. Čovjek koji je novu islamu, novajlija, samo ušao, primio islam i za određenu stvar nikada nije čuo i neko mu spomene alkohol, pa kaže alkohol je halal, šta ima, šta je problem alkohol? Nije nikada čuo, znači, za propis. To je jedna skupina. I druga skupina, čovjek koji je odrastao u zabitima. Ova dvojica ljudi samo imaju opravdanje. Da čovjek ohalali ono što je zabranjeno, opravdanje ima u dva slučaja. Ili da zabrani ono što je Allah šta? Ohalali. Da zabrani ono što je uzvišen Allah ohalali. Uzvišen Allah ohalalio da čovjek ženi dvije, tri ili četiri žene. I on dođe i kaže to je haram.
a nikada nije šta čuo za taj propis. Zato što je novajljao u islamu ili zato što je odrastao u zabiti. Pa uradi takvu stvar, neće biti, znači, obuhvaćen značenjem ovoga ajeta. A nikako čovjek koji samo nije znao, živio među muslimanima, čovjek živi među muslimanima, muslimanskom društvu, i iz dana u dan se štampaju knjige, izlaze, i predavanja islamska, i hođe pričaju kako je kamata haram, i nakon toga on dođe i kaže da je kamata halal. A živi među muslimanima, i ne zna zato što se nije htio šta? Poučiti. Ne, nije. Ako nima mogućnost, to je druga stvar. Bio zabi, negdje daleko, kaže se u šerijetu, neše bi badi etin baide. Odrastao je u dalekoj pustinji, zabit, nigdje niko ništa ne zna. No, međutim, čovjek živi među muslimanima i boravi tu i može naučiti i neće sobom, znači nemaran, nema opravdanja. I zato kad počini ovakvo djelo, takav čovjek podleže propisu. U protivnom, kogod ne želi da bude musliman, samo kaže, meni nemojte ništa pričati, nemojte me poučavati. I cijeli život ne zna za propise i na kraju kad dođe pred Allaha, zato što kaže, Allahu dragi, nisam znao. I završa. Pa dobro, zašto je onda uzvišeni Allah stvorio? On te stvorio da ga obožavaš. Kako ćeš ga obožavati? Džahlom? Ne, nego znanje. Moraš se poučiti da bi ga obožavao. Bio si zadužen da se poučiš. Ali Allahu dragi, ja sam pokušao i učinio sve što je do mene, ali nisam mogao doći do tog propisa. Niko mi nije imao pojasniti i nije mi znao kazati. E, to je drugi propis. I zato ehlu fetra imaju poseban šta? Status sa sudnjem danu, za razliku od ljudi koji su imali mogućnost da se pouče, a neće. I zato danas izlazi ta većina ljudi, osim možda rijetki slučajeva, mogu imati opravdanje u neznanju, nepoznavanju islama. Zato što je prisutno svakome da se pouči, ne da ide u dža, nego u svojoj kući da sjediš i da otvoriš stranicu i čovjeka da biraš sebi vrstu i boju, izgled, kako će ti pričati i o čemu će ti pričati. Poredano ti je akida, fik, ahlak, sve. Samo otvoriš da te pouči tvojoj vjeri u tvojoj kući da sjediš, znači u toplom, i da ne ideš nikuda. I onda kaže čovjek na kraju, ja nemam mogućnosti. Pa dobro, kako onda da kažu naši prethodnici, Selman el-Farisija imao mogućnost da prevali i brda i gore i da dođe pred poslanika sa osanem i da kaže, čemu pozivaš? Pojasnim. A ljudi u svojoj kući ne mogu, znači, da otvore radio ili internet i tako dalje, da se pouče svojoj vjeri, što znači nema tako opravdanja. I zato ehlu fetra danas skoro da ne postoji, osim isto tako zabiti koje su jako rijetki. Islam je prisutan. Kako mogu biti ehlu fetra i da ne znaju islamu, a i dan i noć se bore protiv islama i pričaju protiv islama i znaju prigovoriti kako u islamu čovjek može imati 4 žene i kako žena dobija duplo manje nego muškarac od nasljednog prava i znaju određene stvari gdje oni vide da je to krnjavost, to je šarijat, to nikako nije krnjavost, nego je krnjavost u njihovim razumima, to znaju i prigovarati islamu. Što se tako niste poučili vjerovanju Allaha te barake o teala pa postali muslimani? Što znači da to nije nikako, znači nije nikako i opravdanje ne može ni podrazno poslužiti ili kao opravdanje. Pa je ovdje ovi ljudi što su radili, šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? Zbog čega im je rekao da su počinili širk? Zato što su se pokorili učinjenju zabrana i pokorili se u tome da ohalale ono ili što uzvišeni Allah zabranio i da zabrane ono što je ohalalio. Pa je to bio vid ibadeta njima. I to se dešavalo u prijašnjim umetima i dešava se također i u našem umetu. Što je suprotno riječima la ilaha illallah. Jer ovo sve što govorimo, znači, ovo je u značenju šta? Značenje riječi la ilaha illallah. Jer Arapi kažu, po suprotnosti se poznaju stvari. Po suprotnosti se poznaju stvari. Znači, kada se zna nešto što je suprotno, onda znaš je li stvarnost određene postavke ili određenog ubeđenja. Pa su oni porekli ono što je potvrdila ova riječ, a potvrdili su ono što je ova riječ porekla. Je li ittahadu ahbarahum ruhbanahum arbabe min dunila. I uzeli su svoje svećenike monahe, Bogu ima mimo Allaha, te barake o ta'ala. I kaže uzvišeni Allah azza wa džel,
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Ima ljudi koji uzimaju pored Allaha bogove, vole ih kao što se Allah voli. Pa svako ko uzme nekoga pored Allaha te barak tale i voli ga tom ljubavlju i očekuje da mu nekakvu korist pribavi i da mu nekakvu potrebu obavi ili štetu otkloni, on je znači učinio ono što su činili Ubadul Kubur ili Kuburije, koji stalno znači vrte oko kaburova i samo njih obožavaju, ili obožavaju tagute, ili obožavaju kipove i slično tome. Jer mora ga poštovati, mora ga veličati, kao što se veliča uzvišeni Allah te barake o Teala. Pa ovi ljudi, pored toga što kažu la ilaha illallah, čine šta? Širk. Pa la ilaha illallah nije bila nepoznanica mušicima. To su oni govorili više nego danas muslimani što govore. Ne u smislu ovome, jeli, la ilaha illallah, u ovome smislu, jer oni to nisu htjeli priznavati na takav način, ali su govorili da je uzvišeni Allah tako koji je stvorio, koji je obskrbljuje i tako dalje, što većina ljudi smatra. No, međutim, problem bio gdje? U ibadetu. Pa su govorili da je uzvišeni Allah stvorio i nisu govorili da je stvorio ni lat ni uza. Ali je problem bio u ibadetu. Pa tako i ljudi kažu la ilaha illallah, no međutim čine ovaj širk u ibadetu, tako da nisu onda ništa se, jeli, na taj način ne razlikuju od prijašnjih, jeli, od prijašnjih mušrika. Jer uzimanje drugih božanstava i izražavanje ljubavi i svakopoštovanja prema njima kvari svako čovjekovo djelo. Sve što je učinio, to će mu pokvariti doći pred Allaha te barek tala bez ičega. Jer od mušrika se njegova djela ne primaju, niti su ovaj ispravna. Niti su ispravna. A na drugoj strani imamo وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. A oni koji vjeruju, oni više vole i najviše vole Allaha te barek tala i ništa mu, jeli, ravnim ne smatraju, ničim ga i nikoga, niko u ljubavi nije ravan Allahu te barek tala kada su oni u pitanju. Jer, znači, svojom iskrenošću obožavaju samo stvoritelja Azza wa Jal. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ وَلَا تَحْوِيلًا. Oni nisu u stanju da otklone kakvu nedaću, niti da je usmjere na drugu stranu. Niti da je usmjere na drugu stranu, zato što to samo može uzvišeni Allah te barake o ta'ala, koji nema sudruga. Jer džune rahmetehu o je hafuna azabehu. Očekuju njegov rahmet i boje se njegove kazne. Pa svaki čovjek koji od nekoga nešto moli ili traži, on može biti u jednom od tri hala. Ili očekuje od njega nešto, ili ga se boji, pa želi da pribavi nekakvu korist, ili da od sebe nekakvu štetu ukloni, ili treća stvar da spoji šta je jedno i drugo. Kao što je slučaj koga? Vjernika sa Allahom te barek, ali tako? Nadaš se i zato ga doviš. A u isto vrijeme ga se šta? Bojiš. Pa to je strah i nada. Strah i nada su, kako kažu islamski učenjaci, to su dva krila za obaveznika. A ptica ne može letjeti nikako sa jednim krilom. Pa mora biti, znači, to balansirano i ovaj samo na takav način može čovjek, jeli, uspjeti. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِيَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي. Kaže Ibn Kesir, pogledajte kako je ovdje Allahov rob i njegov poslanik i predvodnik muvahida, bogobojaznih i onih koji iskreno obožavaju stvoritelja Azza wa Jal, kako je odrekao se svih božanstava koje su ljudi obožavali. Kurejšije koje mu se pripisuju nisu bile na njegovoj uputi, jer on se je svega odrekao što su oni obožavali. I on je to učinio riječju trajnom za svoje potomstvo, ne bili se oni vratili. Pa je učinio to riječju trajnom koja je riječ la ilaha illallah. To je ta riječ trajna kojom se odrekao svega što su oni obožavali. Tako kaže
Ikrime i Mujahid i Dahak i Katade i Sudi i drugi kažu da je to ta riječ i zato le'allahum jer džiju ne bile se vratili, zato će u potomstvu Ibrahimom a.s. ostati, znači do sudnjega dana uvijek ljudi koji će šta? Izgovarati ovu riječ, ostaće trajna jer je on učinio, znači u svome potomstvu. Pa je rekao osim onoga koji me je stvorio, iako su oni govorili da ih je uzvišeni Allah stvorio. Ako ju upitaš, volim se alter men halakahum, ne je kurun Allah. Ako ju upitaš ko se stvorio, reći Allah. Sigurno. Znači, kod nje nije bio spor u tom segmentu, nego je bio znači problem u teuhidu uluhije. Pa se je odrekao svi božanstava, ali je rekao šta? Illa alladhi fatarani, osim onoga koji me je stvorio. Da je rekao inni bara'um mimma ta'budun, i stao, ja se odričem onoga što vi obožavate. Bi li to bilo ispravno? Ne bi. Jer su oni obožavali isto Allaha te bareke ta'ala, ali šta, na kriv način, ili su mu činili širk? A ne možemo kazati da ga nisu. Jesu ga obožavali jezički. Jel u redu? Ali ga nisu obožavali kako? Šerijatski. Jezički je jedno, a šerijatski je drugo. Pa se ta dva pojma, čovjek čini širka Allahu te bareke, kažemo ne obožava ga. On njega obožava jezički. Jezički ima obožavanje, međutim nema šerijatski, nije to ispravan način obožavanja. Jer to obožavanje mora biti iskreno iz srca i mora biti kako je činio šta? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa iz ovoga vidimo da je značenje riječi la ilaha illallah da je to čisti teuhid i ihlas u obožavanju stvoritelja tebareke ve teala. Znači potvrda onoga što smo spominjali prije toga. S jedne strane i odricanje svega što se obožava šta? Mimo stvoritela tebareke ve teala s druge strane. To vam je znači onako zaključak značenja riječi la ilaha illallah. Jer ovdje vidimo da je Ibrahim a.s. potvrdio jedno, ali negirao drugo. Što je potvrdio? Osim onoga koji me la ilaha illallah. Osim onoga koji me stvorio. La ilaha illallah. A kaže innani bara'um mimma ta'budun min dunillah. A ja se odričem svega, pa je s jedne strane potvrdio, a s druge strane šta? Negirao. Pa to je znači, to je u stvari teuhid. Riječi Allaha tebareke ve taala wattakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Uzeli su svoje svećenike i svoje monahe bog za bogove mimo Allaha. Oni su im znači zabranjivali i oni su im dozvoljavali. Kako došlo u hadisu, jeli? Adija ibn Hatima, koga bilježi Maturidi, kaže da je dobar. Kaže imame sudi, tražili su nasihat i savjet od njih, a nisu to uzimalo stvoritelja tebarek tala. Pa su im oni dozvoljavali zabranjeno i zabranjeno im dozvoljeno, pa su ih slijedili u tome. A kaže uzvišeni Allah, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ سُبْحَانَهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. A nije im naređeno nego da obožavaju jednog stvoritelja. Nema Boga osim njega. Neka je slavljen i visoko iznad onoga što mu pripisuju. Jer je halal ono što halal je Allah. A haram ono što haram je Allah. I šerijat je ono što propiše šta? Allah te barake o te ala. A nikako ljudi. Ola je murekum en te tehidul melaike to nebine arbaba. I ono nikako ne naređuje da uzimate meleke i poslanike bogovima. Da čujete širk. Je murukum bil kufri ba'de i tentum muslimun. Zar da vam naređuje da budete nevjernici nakon što ste muslimani postali. Pa je svako pokoravanje, znači drugima mimo Allahu te barek tala, vodi čovjeka jeli, izravno u ovaj širk. وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ kaže te barek tala u suri Al-An'am. Ako im se pokorite, vi ste mušrici. Pa je pokorno šta? Širk u tom znači segmentu. Da čovjek ono što mu uzvišen je Allahu halalio, kaže da je haram. Ili obratno. Em lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Zar oni imaju svoje bogove pored Allaha koji im propisuju mimo uzvišenog stvoritelja?
Kaže šejhul Islam Ibn Tejmije, čovjek koji se nađe u ovakvom halu i ovakvom stanju, ili koji prati nekoga, može biti u jednom od dva, ili u jednom od dva stanja. Može biti prvo u stanju da zna da ono što su ti ljudi oharamili ili ohalalili, suprot onome što je uzvišen Allah propisao, da zna da je to haram, ali i slijedi bojeći se za sebe, ali nije priznao šta, da je ta stvar tako kako oni tvrde. Nego znači nasuprot tome. No međutim, slijedi ih, znači, iako zna da su oni kazali suprot onome čime su došli poslanici, ali iz određenog razloga bojazni, znači, pa čini haram. Pa takvi ljudi imaju kakav propis? Propis mušrika ili propis teških griješnika? Šta mislite? Teških griješnika. To je isto kao čovjek da mu kaže komšija, hajmo komšo, ne znam, učiniti određenu stvar koja je zabranjena. I on posluša komšiju, ali zna čvrsto da je to šta? Zabranjeno, da je to haram. I čini, no međutim, ta ga stvar šta? Ne izvodi van okvira islama. To je grijeh. Jer on nije prihvatio te riječ kao šta? Propis. Nego je prihvatio kao praksu. A zna da je propis suprotan tome. Pa biva kao čovjek koji čini nemoralno da je, ne znam, da je zabranjeno ili pije alkohol i ne znam, bavi se kamatom i slično tome. A imate druge koji znaju šta je uzvišeni Allah propisao i nisu od ovih skupina koje sam spominjal, da su novi novajli u islamu ili su odrastu u zabitima i pored toga se povedu, znajući propis, povedu se za ljudima i slijede ih i znači negiraju ono što je uzvišeni Allah te barak tela objavio i rade suprotno onome čime su došli poslanici i nemaju ni ubjeđenost svoju da je taj propis pogrešan. Takvi ljudi, znači, imaju propis koga? Oni koji su slijedili svoje svećenike i monahe. Ittehadu ahbarahum morubanahum arbaban min dunillah. Pa su ju uzeli za bogove, znači, pa bivaju, u tom slučaju bivaju, jeli, ljudi, mušrici, jer su prihvatili nekoga drugog, za šta? U smislu zakonodavstva. Ti moraš kazati, uzvišeni Allah, taj koji može ohalaliti nešto i zabraniti. I dođe čovjek i kaže, ne, ja ću ti ohalaliti, zabraniti, ti to prihvatiš kao došlo kod Allaha. Kakva je razlika? Čisti širk. Znači, čisti širk u kome nema, znači, nikakvih primjesa i nejasnoća. Pa su, znači, s te strane upali, jeli, u nedaću. Ali se opet dijele, jeli, u dvije vrste. Tako da ne bi, znači, bili, ne mogu biti u istom, jeli, propisu. Ovo je za razliku od čovjeka koji je mučtehid. Koji je mučtehid i ičtihadi i želi da dođe do propisa. No međutim, pogrešio u svom propisu. Ičtihadi tamo gdje postoji mogućnost ičtihada. Ičtihadi, na primjer, da li je određeni vid poslovanja šerijetski opravdan ili nije. Pa upadne time u šta? U kamatu. Grešku upadne i upadne u kamatno poslovanje. On nije ohalalio kamatu šta? U osnovi. Nije to ohalalio, nego je ohalalio vid kamate kroz poslovanje, zbog ičtihada. A ima li pravo da ičtihadi u osnovi propisa? Ima li danas ulema pravo da sjedne i da ičtihade da li je kamata halal ili haram? Stvar jasna. Tu nema ičtihada. Ali imaju određeni vidovi kamate koji su nejasni. Jer kamata ima svoje deređe. Pa se pojavila, pa će jedan alimo halal, drugi o haram, sa odnosom ičtihada, nema griha. To je ono znači do čega ga je doveo njegov ičtihad. Ako je bilo mjesta, znači, šta za? Ičtihad. Jer uzvišen je Allah te barek tala ne obavezuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti. Čovjek primi islam među kršćanima. Ne može ništa. Sprovodi nešto od islama, drugo ne može. Ili se ne može poučiti, ili nema mogućnosti da to sprovodi. Jer tako je stanje, kao što je bio stanje Hanadžašije. Znači, Allah te barek tala ne obavezuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti. I za takve uzvišeni Allah te barek tala objavio: O inna min ahli al-kitabi lam yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim. I od kitabija imate one koji vjeruju u Allaha i ono što je objavljeno njima i ono što je objavljeno vama.
وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. A kada čuju ono što je objavljeno poslaniku, vidiš kako njihove oči suze. Jer znaju da je to istina. Znaju da je to šta? Istina. To su te, znači, kitabije, ljudi koji su, jeli, prihvatili, jeli, islam i rade po onome što su u mogućnosti da učine. Vomin kaumi Musa ummetun jehdune bil haqqi wa bihi jadilun. I od Musaovog naroda ima ljudi koji na istinu upućuju i prema njoj pravedno sude. Pa znači ima ljudi koji prime, no međutim neće uvijek tim ljudima biti olakšano, znači da sprovode sve od islama. Pa ono što nije u mogućnosti da sprovede nikako, znači takav čovjek nikako ne ulazi, znači ovaj propis, nije prihvatio nešto mimo onoga što je uzvišen Allah te barakala objavio i čime je zadužio, jel, čime je zadužio svoje robove. I dalje autor nastavio, znači, govoriti o istoj temi, o značenju šehadeta la ilaha illallah, zbog bitnosti, jeli, ove teme, jer koliko ljudi samo izgovara ove riječi, a u stvari njihovo pravo značenje nisu upoznali, što je velika greška. Jer prvo čime se čovjek mora upoznati jeste značenje riječi la ilaha illallah. Jer da bi izgovorio ispravno, moraš znati šta te riječi znači i šta za sobom povlače i na šta ukazuju. Pa je bez sumnje jedna od primarnih obaveza danas da se muslimanima pojašnjava, znači, značenje, ispravno znači značenje riječi la ilaha illallah. Molim Allaha te barek tala da nas pouči našoj vjeri, da nas učesti na istini, da nas uputi na ono što je najispravnije. Da nas proživi u društvu sa našim poslanikom, sallallahu alaihi sallam, iskrenim i dobrim i šehidima. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabina Muhammed. قولي خبرينا خبرينا عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا حدثينا. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا حدثينا أياتها الصحراء قل قل خبرينا خبرينا.